Opština Vrnjačka Banja je među pet lokalnih samouprava po visini sredstava koje opredeljuje budžetom za socijalna davanja. Od kada je inkluzivna nastava uvedena u škole, javila se potreba za dodatnom socijalnom podrškom učenicima sa smetnjama u razvoju. Pratioc je jedna od usluga koja već nekoliko godina za decu sa posebnim potrebama obezbeđuje i finansira opština Vrnjačka Banja. Ovu uslugu prepoznaje i sistem socijalne zaštite. Lični pratilac deteta je podrška detetu i porodici. Danas je dodeljeno 13 sertifikata ličnim pratiocima na području Vrnjačke Banje. Podrazumeva angažovanje određenih ljudi koji pomažu našim najmlađim sugrađanima koji nažalost imaju određene smetnje u svom razvoju, nisu u mogućnosti da sami prate nastavni proces, da im je potrebna pomoć na putu i od škole i jednostavno da bi neko mogao da obavlja tu uslugu ličnog pratioca mora da prođe određene obuke da dobije licencu. 80% opština na nivou Srbije ne finansira obuku ličnih pratioca. Opština Vrnjačka Banja je napravila jedan iskorak, mi smo podneli taj trošak i danas ćemo imati priliku da 13 osoba dodelimo te licence. Mi zaista cenimo njihov rad, nije ni malo jednostavan, nije ni malo lak i moram da napomenem da i same neke zakonske regulative nisu do kraja objasnile kako bi to trebalo najbolje da funkcioniše, tako da imamo neke probleme u praksi. E sada mi se trudimo da ono što je neophodno zakonski u potpunosti da ispoštujemo, to se odnosi na primjer na javnu nabavku, koja traje određeni vremenski period pa se dešava da u toku godine nemamo ličnog pratioca, naravno to nije greška do nas, to su neke zakonske procedure. Lični pratioci dobili su ugovore o radu. Dakle, sva ona prava, kao bilo ko drugi zaposlen u bilo kojoj drugi instituciji, imaju što podrazumeva zdravstvenu knjižicu, pravo na godišnji odmor. Jednostavno želimo da im pokažemo da cenimo, kao što sam već rekao, njihov rad. Opština Vrnjačka Banja pomaže i rad Udruženja roditelja dece ometene u razvoju. Na godišnjem nivou oko 5 miliona dinara i moram da primetim da su to neke stvari koje mi finansiramo, da se često ne govori o tim stvarima, ali za nas kao lokalnu vlast najbitnije je da onima kojima je to najpotrebnije vrlo dobro znaju da opština Vrnjačka Banja je uvek tu za njih i da se trudi da uvek iznađe i veće mogućnosti nego što možda to u nekom trenutku zakon dozvoljava. Opština Vrnjačka Banja planira da u narednom periodu osnuje udruženje sa licencom za pružanje usluga socijalnih davanja kako bi se skratile procedure, kaže Ivan Đatić. Želja nam je da na teritoriji opštine Vrnjačke Banje imamo jedno takvo udruženje. Znate što, mnogo lakše sarađivati sa ljudima kada znate da ko su sa vaše teritorije, nego jednostavno kada na tom procesu javne nabavke dođu iz nekih drugih gradova. Za uslugu lični pratioc opština Vrnjačka Banja godišnje izdvaja 12 miliona dinara.